Poslednji dani oktobra, dolazak hladnijeg perioda, česta pojava magle i sumaglice uz povremeno slabu kišu nagoveštavaju početak zimskih uslova vožnje i dolazak doba godine u kojem će promenljivi i zahtevniji vremenski uslovi otežavati vožnju. Kako bi se saobraćaj u zimskom periodu što bezbednije odvijao, neophodno je povećana opreznost i poštovanje važećih propisa. U suštini nema nikakvih promjena u odnosu na prethodnu godinu, znači u periodu od 1. novembra do 1. aprila, znači vozila moraju biti znači opremljena zimskom opremom. Ako se znači zbog vremenskih uslova na kolovozu nalazi sneg, led ili poledica. Zimske gume nisu jedina obavezna oprema kada ima snega i leda. Pored zimskih pneumatika gde je gazeći sloj, odnosno protektor, ne sme biti dubina, odnosno dubina šare, ne sme biti manja od 4 mm na teretnim vozilima i na vozilima gde se vrši javni prevoz putnika van naselja. Pored znači, obaveznih znači, zimskih pneumatika, obavezna je i dodatna oprema, a to je lopata za sneg. Također, znači, lanci za sneg moraju biti na najmanje dva pogonska točka. Obavezni su znači, za vožnju van naselja ili na deonicama puta gde je saobraćenim znakom ili dopunskom tablom propisana znači, njihova obavezna upotreba. U naselju znači, vozila ne moraju biti opremljena lancima, odnosno drugim uređajima za povećanje trakcije. Zbog visokih temperatura za ova doba godine ipak neće biti pisanja kazni. U periodu od 1. novembra do 1. aprila, ukoliko se znači, na kolovozu nalazi sneg i led ili poledica, vozači su obavezni da koriste zimsku opremu. Što znači, ukoliko od 1. novembra ne bude znači, sneg i leda, mogu se koristiti i letni pneumatici. Dakle, dok vremenski uslovi to dozvoljavaju, vožnju možete produžiti sa letnjim gumama. Ipak stručnjaci upozoravaju da se u jesen na kolovozu stvara zbog lišća, blata od traktora, opasno klizava podloga, te da je zaustavni put sa letnjim gumama nekoliko puta duži nego sa zimskim. I vreme je u ovom periodu promenljivo, a ukoliko vam se u putu desi sneg, kazna je izvesna. Vozač koji ne koristi zimsku opremu na propisan način, kazniće se novčanom kaznom u iznosu od 5.000 dinara. Ipak ne treba zaboraviti da vam je zimska oprema neophodna prvenstveno zbog bezbednosti, a ne samo da biste izbegli kazne. Pa da kažemo da većina vozača, znači postojeće propise, koriste tu propisanu zimsku opremu u tom vremenskom periodu, tako da u suštini nismo imali nekih većih problema u kontroli saobraćaja da smo zatekli recimo vozače da ne koriste zimsku opremu. Jer svako pre svega vodi računa o svojoj bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Policijski službenici vršit će kontrolu vozila i proveru njihove opremljenosti za zimske uslove vožnje u narednom periodu. Imajući u vidu znači, da u predstojećem periodu sledi pogoršanje znači, vremenskih prilika, kao i da će se saobraćaj odvijati znači, u otežanim uslovima, apelujemo na sve znači, učesnike u saobraćaju na povećanu opreznost, kao i da poštuju važeće propise kako bi se saobraćaj u zimskim uslovima odvijao u najboljem redu. Gužve za zamenu zimskih guma nema, cena je ostala ista, do 600 dinara po točku sa montiranjem i balansiranjem. Cene novih zimskih pneumatika kreću se od 5 do 25 hiljada dinara.